Putin, Rusija ima dovoljno kasetnih bombi. Iskoristit ćemo ih ako se to oružje bude koristilo protiv nas. Izvršni direktor kompanije Tesla i SpaceX i vlasnik Twittera, biznismen Elon Musk, kritikovao je odluku SAD-a da isporučuje Ukrajini kasetnu municiju, nazivajući je licemernom. Amerika je uvek žigosala kao zle one koji koriste kasetne bombe, a sada ih šaljemo da se koriste. Od toga neće biti ništa dobro. Sudbina voli ironiju, ali mrzi licemerje, napisao je Musk na Twitteru. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je da Moskva ima više nego dovoljnu zalihu kasetnih bombi i da zadržava pravo da ih iskoristi ukoliko se takvo oružje bude koristilo protiv ruske vojske u Ukrajini. U međuvremenu, Wagnerovi vojnici nastavljaju da obučavaju beloruske snage za teritorijalnu odbranu zemlje, dok i dalje nepoznato gdje se nalazi njihov vođa. Za Putina ukrajinska kontraofanziva nije uspela. Ruski predsjednik poručuje da su propali svi pokušaji neprijatelja da probije njihovu odbranu. Spreman je da upotrebi kasetnu municiju ukoliko i suprotna strana to učini. Putin je ovo rekao za državnu televiziju, čiju su glavnu urednicu Ukrajinci, kako tvrdi Federalna služba bezbednosti, želeli da ubiju. Osim urednice, planirana je i likvidacija jedne novinarke. Među optuženima za atentat ima i maloletnika, a ukupno je uhapšeno 7 osoba i preti im 7 godina robije. Za ova ubistva trebali su da dobiju 1,5 milijuna rublja. Moje ime je Mihajl Mihajlović Palašov, rođen sam 27. marta 2005. godine. Živim u Moskvi, napravio sam neonacističku grupu Paragraf 88. Uključio sam u nju i maloletne prijatelje. Kasnije su nam predložili da ubijemo Margaritu Simonjan i Kseniju Sopčak. Malo sam istraživao, saznao sam Margaritino mesto stanovanja, za što sam dobio novac. Tada sam kontaktirao mentora koji je trebalo da mi ostavi Kalašnjikov novac. Kada sam stigao na mesto gde je trebalo da se nalazi to oružje, bio sam priveden od strane službe bezbednosti. 508. dana rata na udaru se našao Krim. Oboreno je 9 dronova, saopštavaju lokalne vlasti, dok je pomorski transport obustavljen na nekoliko sati. Iz Odese je isplivao i posljednji brod pred isticanje sporazuma o žitu, koji Moskva nije želala da produži. Iz Ujedinjenih nacija poručuju da se čeka Putinov odgovor za produženje sporazuma, iako je Rusija više puta pretila da će od njega odustati. Ukrajinska vojska objavila je i snimak uništavanja ruskog vojnog konvoja u Zaporoškoj oblasti. Kako prenose mediji, ovaj napad izazvao je haos među ruskim trupama. Srđan Kuvekalović, Televizija Pink. Ukrajinska kontraofanziva ne postiže uspehe, kaže Vladimir Putin. Svet veruje u Ukrajinu, poručuje građanima Volodimir Zelenski. Za 2 nedelje u zemljama Evropske unije mogla bi da počne obuka ukrajinskih pilota za upravljanje američkim lovcima F-16. Propali su svi pokušaj Kijeva da probije rusku odbranu u bilo kom pravcu. Situacija na frontu je pozitivna za ruske trupe i na istoku i na jugu Ukrajine. Tako Putin sumira tok specijalne vojne operacije. Naše trupe se ponašaju herojski, neočekivano za protivnika, u nekim oblastima prelaze u ofanzivu, zauzimaju najpovoljnije položaje. Neprijatelj nema uspeha. Ruska protivvazdušna odbrana i crnomorska flota presreli su 9 ukrajinskih dronova iznad Krimske luke kod Sevastopolja. Nijedan objekat u gradu ni na vodi nije oštećen. Bezuspešni su bili napadi ukrajinskih snaga u Donjeckom i Krasnolimanskom pravcu. Ukrajinci priznaju da ruske vojnice zadržavaju inicijativu kod Bahmuta, ukopavaju položaje u gradu i koncentrišu elitne jedinice. U Kijevu nisu zadovoljni što kontraofanziva ne napreduje brže. Zelenski poručuje građanima da svet veruje u Ukrajinu. Sada, kada brzina okončanja rata direktno zavisi od globalne podrške Ukrajini, činimo sve da ta podrška bude što intenzivnija i značajnija. Radit ćemo sa našim saveznicima na svim nivoima, kako bi oslobodili našu zemlju što pre. Još jedan brod sa ukrajinskim žitom napustio luku Odese pre nego što u ponoć istekne rok za produženje sporazuma, koji je postignut i produžavan uz posredovanje Ujedinjenih nacija i Turske. Moskva insistira da se uklone prepreke za izvoz ruske hrane i veštačkog đubriva. Diplomatski izvori iz Turske navode da za sada ništa ne ukazuje da su strane postigle kompromis i da će odluka biti doneta u posljednjem trenutku. Sjedinjene države isporučile su Ukrajini kasetnu municiju. Sada obe zaraćene strane imaju to ubojito oružje. Podsjetimo, 123 države potpisale su konvenciju o zabrani upotrebe kasetne municije, najviše zbog stradanja civila. Među njima nije Srbija.
ako se kasetna municija bude koristila protiv Rusije, Kreml, koji ima dovoljno takvih bombi, zadržava pravo da preduzme recipročne mere, tvrdi Vladimir Putin. Iako je Vašington isporučio Ukrajini kasetnu municiju, još nema potvrde da je ona na frontu. Procene su da je Kijevu za uspeh ofanzive potrebno dnevno 7 do 9.000 artiljerijskih granata. Sjedinjene Američke Države u Ukrajini isporučuju kasetnu municiju zbog toga što nedostaje artiljerijskih granata za posebno ofanzivna dejstva i zvanično objašnjenje je da je to razlog zašto se šalje velika količina kasetnih bombi kao podrška ukrajinskoj vojsci, a sa druge strane treba istaći činjenicu da u trenutku kada nakon 2 meseca ofanzivnih dejstva ukrajinska vojska nema nekih velikih uspeha na frontu, to deluje i kao psihološki pa i propagandni element. Sa druge strane fronta, procene su da Rusija ima desetine vrsta razne kasetne municije. Ruske snage su takvo oružje koristile 1995. u Čečanskom ratu i 2008. godine u sukobu sa Gruzijom. Rusija ima više vrsta kasetnih bombi koje se izbacuju iz aviona, znači vazdušno-kosmičke snage i koriste, a također ima i u raznim artiljerijskim sistemima kao što je Smerč, kao što je Grad i Uragan. Također je interesantno da imaju i modifikovanu verziju Iskandera koji također može da koristi i da nosi kasetnu municiju. Tako da sam siguran da će kao kontramere u ovom ratu i ruska strana koristiti i tekako kasetnu municiju. Za kasetnu municiju mnogi tvrde da je kontroverzno oružje. Pre godinu dana pojedini američki zvaničnici su tvrdili da je upotreba tog oružja ratni zločin, podsjećaju stručnjaci. Najviše se strahuje da upotrebom tog oružja može stradati veliki broj civila. Mi pamtimo najteži primjer stradanja 15 civila od kasetnih bombi u Nišu tokom agresije NATO-a 99. Tokom 78 dana bombardovanja 23 civila ubijena su tim oružjem. Zemlje koje su pokrenule inicijativu da se zabrani korištenje kasetne municije su zemlje iz centralnog dela Afrike, gde su postojali regionalni sukobi i građanski ratovi. U Evropi konvenciju o zabrani korištenja kasetne municije nisu potpisale Finska, Estonija, Letonija, Poljska, Rumunija, Srbija i Grčka. Znači, to su sve zemlje gde jedan jak ofenzivni potencijal u vojsci postoji upravo zahvaljujući kasetnoj municiji. Kasetna municija koju Vojska Srbije poseduje važan je strateški potencijal, tvrde stručnjaci. Proizvedena je krajem 80-ih i nakon raspada Jugoslavije nije nabavljana nova. Primer je raketni sistem Orkan koji nosi kasetne bojeve glave dometa 50 km. U tom smislu predstavljaju važan ofanzivni potencijal Vojske Srbije, ali ono što je najvažnije, predstavljaju važan faktor odvraćanja od napada potencijalnog neprijatelja. Nikako se ne treba odreći takvog strateškog potencijala dok se ne proizvede i u naoružanje ne ubaci nešto što ima veći domet i veću efikasnost. Procene su da 1/3 kasetnih bombica koje izlete iz kontejnera ne eksplodira. Prema izveštaju Ujedinjenih nacija, tokom sukoba u Libanu 2006. 40% kasetnih bojevih glava koje je lansirao Izrael na položaj Hezbolaha nije eksplodiralo. Od zaostalih bombi posle agresije NATO-a 1999. poginulo je 6 civila, od čega 3 dece, zvanični su podaci.